عيض يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبك لو سرابك ليلك وجنة بالتجاف الليل تسريبك واسأل عنا له منا قل علامات انت تدريبة مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle ve ala, neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu dželle ve ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato našega gospodara Allaha dželle ve ala i molimo da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah dželle ve ala sveznajući, svemogući i mudri. Njemu uzvišenom utječemo se od znanja koje ne koristi, utječemo mu se od dove koju on ne prima i utječemo mu se od duše koja se ničim ne može zasititi. Allahovom dozvolom govorimo o odlikama sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dakle, onih koji kažu da slijede Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su od njegovih istinskih iskrenih sljedbenika. U prošlom predavanju govorio sam da bi takav trebao biti svaki musliman i muslimanka. Jer je to, dakle, ono s čime je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i kakav je bio, odnosno kako je on ispoljavao vjerovanje, nosio vjerovanje i pokazivao ga, prakticirao, to je ono s čime Allah zadovoljan. To je ono s čime Allah zadovoljan. Upravo ga je Allah i poslao zbog toga da nam pojasni, da nam dostavi, da nam obznani vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala s kojom je on zadovoljan. Pa da bismo mi postigli to Allahovo zadovoljstvo, normalno trebamo slijediti tu Allahovu dželle ve ala vjeru. Odnosno, trebamo biti iskreni, istinski, dosljedni sljedbenici Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa stoga, dakle, govorimo, upoznajemo se sa vjerovanjem kojeg je imao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i njegovi ashabi, kako bismo i mi se odlikovali tim vjerovanjem, imali te osobine kod sebe, izgradili. Pitam, gdje su svjetske olovke? Zato što to trebamo učiti. Ovo su možda najbitnija pitanja naše vjere. Kada se shvati na ovakav način vjera, budemo imali ovako shvatanje, razumijevanje vjere, onda kasnije nadogradnja ide lahko. A ono što se Boga mi ne zapiše, na bilo koji način, to će prije ili kasnije otići od nas. A ovo su bitna pitanja. Poznato vam je, spominjao sam prošli puta i taj hadis vam je mnogo poznat, da će se ovaj umet pocijepati, podijeliti na 73 skupine. I sve te skupine su muslimani. Komentatori tog hadisa kažu, ukoliko neka od skupina bude činila djela koja tu skupinu izvodi iz kruga okvira islama, više se ne ubraja u te 73 skupine. Dakle, sve te 73 skupine su muslimani. Oni koji se pripisuju islamu. Međutim, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, samo jedna od njih će u džennetu, 72 u vatru. Od tog hadisa i tih riječi treba da ti se ježi koža. Samo jedna od 72. Slično kao što će Allah dželle vala na sudnjem danu da kaže Ademu, dakle, nakon što otpočne suđenje, nakon što se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bude zauzimao, padne Allahu dželle vala na seždu i bude se zauzimao da
otpočne suđenje, tada će odmah Allah dželle veala nakon što dozvoli početak suđenja reći Ademu: o Ademe, pa će se Adem odazvati i reći: gospodaru, odazivam ti se. Reći će Allah dželle veala: izdvoji svoga ummeta udio za džehennem. Izdvoji od tvojih potomaka koji su došli nakon tebe dio za džehennem. Pa će upitati: koji je to dio? Koliki je to dio? Pa će reći Allah dželle veala: od 1999 za džehennem. Jedan za džennet. Isto i ovdje kaže: od 73, jedna u džennet, 72 u džehennem. Hoće li kasnije ući u džennet, o tome nećemo da razmišljamo i polemišemo. Hadis citiramo onako kako je rečeno. Kako je rekao Allahov poslanik alejhi sallallahu alejhi ve sellem, nije zalazio u pojašnjenja. Pa svaki vjernik i vjernica, razumni, pronisljivi, koji žele sebi dobro, spas i uspjeh, trebali bi se zapitati: pa koja je to skupina? Kao što su se i ashabi upitali: a koja je to skupina Allahov poslanče? Upitali Allahov poslanika alejhi sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao: ona koja bude na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Ona koja bude imala vjerovanje kakvo imam ja i moji ashabi. Zbog toga svaki vjernik i vjernica trebali bi se podučavati tom vjerovanju. Odlikovati što je god moguće više tim odlikama tog vjerovanja. Pa smo prošli puta, koliko se sjećate, oni koji su zapisali vjerovatno imaju, ako su ponavljali, friško im je u glavama. Spomenuli smo prvu tačku, da izvor vjerovanja s kojim je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i kojeg bi dakle trebali imati njegovi istinski iskreni sljedbenici, izvor tog njihovog vjerovanja jeste Kur'an, jeste vjerodostojni hadis, odnosno sunnet, i jeste ono na čemu su se složile prve generacije ili učenjaci ovoga ummeta. Dakle, izvor našega vjerovanja mora da bude Kur'an, mora da bude sunnet i idžma, ono na čemu se složili islamski učenjaci. Dakle, sve ono što kažemo da je od vjere, što imamo kod sebe od vjere, zato treba da imamo dokaz iz Kur'ana, iz vjerodostojnog hadisa. I ukoliko su islamski učenjaci o tome jeli raspravljali, razmatrali to pitanje, složili se da imamo dokaz iz toga. Ne možemo mi praktikovati vjeru kako mi hoćemo i govoriti: možemo, vidimo da ljudi to radi, međutim to nije ispravno. Na kraju će oni shvatiti pogubnost takvog rasuđivanja, takvog shvatanja vjere. Onaj koji hoće da bude istinski, iskreni sljedbenik Allahovog poslanika alejhi sallam, mora da svoju vjeru temelji na Kur'anu, na sunnetu, vjerodostojnom hadisu, za što su učenjaci rekli da je hadis vjerodostojan ili dobar, iako su islamski učenjaci razmatrali to pitanje, složili se, gotovo. Pa nema dakle da ja i ti postupamo kako mi hoćemo, da se ponašamo kako mi hoćemo, da vjeru praktikujemo kako mi hoćemo, da uzimamo od vjere što hoćemo, što nećemo. Dakle, možemo, ali sutra ćemo. Zar nije došlo u hadisu koji govori o haudu, kada Allahov poslanik alejhi sallam dođe prvi na haud i kada bude iščekivao svoje sljedbenike i bude ih pozivao, da će žuriti normalno zbog dugog stojanja na sudnjem danu, 50.000 godina, mnogi će ožednjati pod velikom vrućinom, pa će požuriti ka haudu, a meleki će odbijati. Zašto ih odbijate? Upitaće Allahov poslanik alejhi sallam: to su moji sljedbenici. Pa će reći: ti ne znam šta su oni nakon tebe izmijenili. Izmijenili. Izvor kod njega je bio Kur'an, došao je sa Kur'anom. Također sunnet, i sunnet mu je objavljen. Poslanik alejhi sallam od sebe ništa nije govorio, dakle i to je bila objava. Ako hoćemo da ne budemo od onih koji će sutra odbijati se od hauda, onda mora tako da bude vjerovanje kod nas. I prošli puta sam sve nas pozvao, i sebe i vas, da analiziramo svoj život. Da analiziramo od jutra, od sabaha do akšama, do jacije, ono što radimo, što govorimo, kako se ophodimo prema muslimanima i drugima nemuslimanima, koliko u tome ima podrške, potpore u Kur'anu i sunnetu, iz Kur'ana i sunneta. Ništa nam neće vrijediti što imamo Kur'an, što imamo sunnet, ako ne budemo radili po tome. Ništa nam neće vrijediti. Evo vidimo da mnogima ne vrijedi, 15 godina ovdje i na drugim mjestima se govori Allahove vjeri, a opet bahato se postupa. Stvara se loša slika o islamu, o muslimanima. Nema napretka. Ima napretka samo kako je rekao Imam Malik:
onda kada se završnica bude mijenjala kako se mijenjala prethodnica, kako se mijenjali prvi ashabi, semi'ana wa ata'na, čuli smo i pokorili smo se i gotovo, završeno. Ako treba glavu pod zemlju, rekao Allah, rekao Allahov poslanik, završeno, ja i ti nemamo izbora. Ono što nam Allah kaže u Kur'anu, što je došlo u vjerodostojnom hadisu, to je sigurno dobro za nas. Sigurno. Jer je Allah nas stvorio. Allah poznaje našu prirodu. Allah poznaje naše potrebe. Objavio nam je vjeru. Allah nije objavio vjeru da se neko pati. Allah je olakšao vjeru i nema potrebe za olakšavanjem, niti ima potrebe za otežavanjem. Poznati su vam dobro hadisi kada je korio svoje ashabe koji su smatrali da će se približiti Allahu subhanahu wa ta'ala tako što će činiti sve više, više, više ibadeta, čak više od Allahovog poslanika alejhi salam. Pretjerivali u tome, pa ih ukorio, dajući im do znanja da se ne postiže Allahova bliskost odricanjem potpuno od dunjaluka. Već dakle treba čovjek da ima svoju obavezu prema Allahu da ispunjava, ali ima isto tako svoju obavezu prema sebi, prema svome tijelu, svojoj duši, prema svojoj porodici, prema svojim komšijama i ostalo. Treba da bude normalno svemu. Pa dakle, ono što učimo, po tome treba da postupamo. Nemojmo da stvaramo lošu sliku. Odavde kada izađemo, nismo više Hajrudin, Muhammed, Abdullah, muslimani smo. Što god uradimo, vidimo danas da odmah to prikače islamu. Zato svako od nas treba da čuva islam. Onaj koji neće, ne kažem koji ne može, onaj koji neće da postupa po onome po čemu mu se govori, bolje da ne dolazi. To kažem i ovdje i kažem na svakom drugom mjestu. Onaj koji hoće da stvara lošu sliku o islamu, neka ne dolazi. Pogubnost toga vidjet će i na dunjalku, a pogotovo na ahiretu. Ono što se nauči, po tome se treba da postupa. Koliko je čovjek u mogućnosti da se potrudi, ali onaj koji hoće bahato da postupa, da ga ne interesuje, učio, hajde vidim samo što kaže, što ovaj nije odavno bio, da vidim šta će nam reći ostalo, on po svom, vi dobro znate da takvih ima. Bolje da ne dolaze na ovakva mjesta, koji će poslije stvarati lošu sliku o islamu, dakle, da se njemu napiše na čelu, da se meni kada počinim grešku napiše na čelu, ja bi bio najradosniji. Ali to će se pripisati svim muslimanima, kao što vidimo, i islamu na kraju. Zato dobro vodimo računa kako postupamo. Dakle, izvor naše vjere, našeg ubjeđenja kojeg nosimo, naših riječi koje govorimo, naših dijela koje radimo, ophođenja, kako se ophodimo jedni prema drugima, mora da bude Kur'an i Sunnet. Vaga svega toga treba da bude Kur'an i Sunnet. Učimo. Zato, iz ove osnove ili ove odlike, odlika nas, ako kažemo da smo sljedbenici Allahovog poslanika, alejhi salam, posebna odlika jeste da učimo Kur'an i Hadis. Ne možemo reći, da smo sljedbenici Allahovog poslanika, alejhi salam, nit znamo Kur'ana, nit znamo hadisa, nit poznajemo Allaha, nit poznajemo poslanika. Koliko se u našim kućama čita Kur'an? Koliko se u našim kućama iščitava hadis? Nemojmo reći da nemamo. Vjerovatno, sve jedna od naših kuća u našim kućama ima rijadu salihin, makar. A sigurno ima i drugi. Koliko se iščitava sira? I mi sljedbenici ne znamo koga slijedimo. Samo parole uzvikujemo, jeste, mi smo sljedbenici. Ali imena nisu bitna. Riječi nisu bitne, bitna je suština. Ne možeš nekoga da slijediš ako ga ne poznaješ. Ne možeš da kažeš da si sljedbenik nekoga, nečega, ako nemaš takve iste odlike. Pa dakle, nemoguće je da tvrdimo da smo sljedbenici Allahovog poslanika, alejhi salam, ne znamo učiti Kur'an. Sramota, ha? Kod nas imamo pisano, imamo štampano, imamo veliko, imamo malo, imamo latincu, imamo ćirilicu. Arapsko pismo ima 28 harfova i gotovo. Nema ni pisanog, ni štampanog, ni velikog, ni malog, 28 harfova samo. Za Ramazan svaki dan po jedan harf. Za Ramazan završiš, ako Bog da, Allah primi post i završiš također i uđeš u Kur'an. Zar govor naših prvaka ne bi trebao da nas zastraši kada kaže Osman radijallahu ta'ala, također Abdullah ibn Mas'ud, onaj koji tvrdi da voli Allaha neka se okuša s njegovom knjigom. Onaj koji tvrdi da voli Allaha dželle ve ala neka dokaže na njegovoj knjizi. Koliko uči Kur'an,
koliko poznaje Kur'an, Kur'an je Allahov govor. Allah, Jalla Vala, iznad Arša, iznad sedam nebesa je govorio tim Kur'anom. Jel' tako? Odeš negdje na rad, na zapad ili na istok, odeš u Meku, radiš, odvojen si od svojih dugo, 3 mjeseca, pola godine, pa ti pošalje žena, pošalje ti bavo, pošalje ti majka, poruke i stalno na večer kad dođeš umoran s posla iščitavaš one poruke, prelećeš. Od djece gledaš slike. Voliš ih, zato iščitaš te poruke stalno. Čitajući poruke, sjećaš se svojih roditelja, podsjećaš se na njih. Allahov govor, zar Allah nije preči? Koliko se družimo sa Allahovom knjigom, toliko i volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato nemoguće je da kažemo da smo sljedbenici Allahovog poslanika, alejhi salam, ne znamo učiti Kur'an. Nimalo nije teško. Ima ljudi, evo kod nas, u Gračanici čovjek preko 60 godina, maltene 70 godina, kod mene prešao sufar, uči Kur'an. U tim godinama. I sigurno ima i drugih takvih primjera. Dakle, nije teško. Samo dakle, treba ova volja za blizinom Allaha subhanahu wa ta'ala da nas postakne na to. Također iščitavanje hadisa, iščitavanje životopisa Allahovog poslanika alihi salusom i ostalo. Dakle, zatim sve što nađemo u Kur'anu i vjerodostojnom sunnetu, to je zakon za nas. Po tome se trebamo vladati. Ja i ti nemamo izbora da postupamo kako hoćemo, drugačije, nego ono što je rekao Allah, što je rekao Allahov poslanik alihi salusom, gotovo. Zatim u razumijevanju, dobro, čitamo Kur'an, čitamo hadis. Kako ćemo razumjeti Kur'an i hadis? Kako ćemo postupiti po ovom propisu spomenutom u Kur'anu ili hadisu onako kako su ga razumjeli ashabi? Ne onako kako bih ja razumio, meni godi, meni leži mojim prohtjevima, strastima, ne, već onako kako su razumjele prve generacije. One su bile uz Allahovog poslanika alejhi salam kada je dolazila objava, kada je citirao Kur'an, kada je citirao hadise, vidjeli su primjenu, ako nisu znali, pitali su, dobili pojašnjenje, odgovor i oni tako postupali. Na 21. stranici sure Al-Baqara, na 21. stranici jel? Kur'ana, negdje od uzgova, jel, koji dođe, 3. ajet. Fa in amenu bi misli ma amentum bihi fa kad ihtedav. Jel' tako? Oni koji znaju? Ha. Fa in amenu bi misli ma amentum bihi fa kad ihtedav. Ako oni, ko? Svi drugi. Budu vjerovali onako kako vjerujete vi. Ko? Allahov poslanik alejhi salam i ashabi. Faqad ihtadu. Biće zasigurno na pravom putu. Dosta ti. Ovaj ti ajet dosta. Ako svi drugi ljudi kojima se Allah dželle vala obraća budu vjerovali onako kako vjerujete vi, o ashabi, Allahov poslanik alejhi salam i ashabi, faqad ihtadu. Biće na pravom putu. Hoćemo da budemo na pravom putu. Trebamo da razumijevamo Kur'an i sunnet kako su oni razumijevali. Kako ide dalje? Fa in tawallu fa innama hum fi shiqaq. Ako se okrenu od razumijevanja i vjerovanja kakvog nosite vi, neprestano će biti u podjelama. I vidimo istintost tih Allahu dželle vala riječi. Neprestano se ljudi dijele. Cijepaju. Neće da budu na čemu je bio Allahov poslanik alejhi salam, na čemu su bili ashabi, a bili su na objavi. Objava. I kogod se udalju od objave, sve što se više udaljava od objave, ugađa svojim prohtjevima. A svi se mi razlikujemo. Nisu prohtjevi moji isti kao tvoj. Moj razum manjkav u odnosu na tvoj. Ja hoću ovako, ti hoćeš onako i neprestano se dijelimo. Dočim, ukoliko budemo razumijevali, vraćali se na Kur'an i sunnet i razumijevali kako se razumijevali prve generacije, neće biti razilaženja. Zatim, rekli smo da je vjera upotpunjena. I nikome nije dozvoljeno. Allah je upotpunio. Jedan od zadnjih kur'anskih hajeta je objavljen povodom upotpunjenja vjere. I nikome nije dozvoljeno, mako on bio, da dodaje nešto u vjeru. Nema boljeg upotpunjenja nakon Allahovog upotpunjenja. I nikome nije dozvoljeno da dodaje u vjeru novo. Spominjao sam tada, prošli puta, brojne dokaze za spomenuto, za ovo. Kada je Allahovom poslaniku alihi salatu sam zaprijetio da ne govori, da ne izmišlja od sebe, jel tako, pred kraj sure Al-Haqqa, Allah jalla vala o tome govori, وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. Da je on onama kakve
izmišljotine govorio, laži iznosio, mi bismo ga ščepali desnicom i prerezali mu, otrgnuli žilu kucavicu Muhammedu alejhi salatu vesselam i nikoga od vas ne bi toga mogao spasiti. Dakle, kada je to njemu bilo zabranjeno, kome je to billahi alejkum od nas, mako on bio dozvoljeno? Nikome. Zato smo prošli puta rekli, od sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, jedna od odlika jeste slijedjenje, a ne izmišljanje. Slijedjenje, ono na čemu su bili oni, na nama je samo da slijedimo. Sjećate se, spomenuo sam riječi imama Euzaija, strpi svoju dušu na sunnetu, stani tamo gdje su stali oni prije tebe, reci ono što su oni govorili, sustegni se od onoga od čega se oni sustegli, znaj da ti je dovoljno ono što je bilo njima dovoljno. Znaj da ti je dovoljno ono što je bilo njima dovoljno. Za njih je Allah shodno tom njihovom vjerovanju, radu, dijelima rekao da je zadovoljan njima. Ako hoćemo da Allah bude zadovoljan nama, vratimo se i budimo onakvi kakvi su oni bili. Zatim, od odlika istinskih sljedbenika Allahovog poslanika alihi salatu wasalam jeste da daju prednost šerijatskim tekstovima iz Kur'ana i sunneta vjerodostojnog nad razumom. Odnosno, vjerovanje s kojim je došao Allahov poslanik alihi salatu wasalam nimalo, nikada nije se razilazilo sa zdravim razumom. Sve s čime je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, fitra, zdrav razum prihvata. Zdrav razum potvrđuje šerijatske propise, šerijatske tekstove s kojima je dolazio Allahov poslanik alejhi salatu. Šta je zdrav razum? Zdrav razum jeste čisto srce. Zdrav razum jeste čisto srce koje se napaja iz Kur'ana i sunneta. Čisto srce koje je očišćeno objavom Allaha dželle veala, koje je očišćeno Kur'anom i sunnetom. Zašto danas muslimani, i mi, da ne bježimo od naše stvarnosti, jel tako? Koliko mi znamo propisa, ali šalići, tunike, hlače, mnogo šta, kod žena naših ima. I kod nas, jel tako? Propisa, ozbiljnih propisa koje propuštamo, ostavljamo. Postupamo opet pod svom nahođenju. Zašto dajemo prednost razuma? E, ne može se to u ovoj sredini, znate, malo, mi živimo s drugima i ostalo. Dozvoljavamo da nas sredina oblikuje. Ha? Upravo sredina treba da bude oblikovana, ne mi. Ashabi kada bi dolazili, jedan kada dođe, Allahovom dozvolom okreni cijelu sredinu. Preobrati, zbog njihove iskrenosti, zbog njihove čvrstine, zbog njihovog tajnog ibadeta. Zašto mi nemamo javnog ibadeta, zašto mi ne možemo uticati na ljude, Allah najbolje zna, zato što nemamo ni tajnog ibadeta. Tajni ibadet je čudo. Allah subhanahu wa ta'ala zbog tajnog ibadeta daje čovjeku čvrstinu, postojanost u vjeri. Daje da utiče na druge. Tajni ibadet njegov. Allahu subhanahu wa ta'ala je posebno drag, blizak onaj koji ima kod sebe tajnog ibadeta. Moramo imati obavezni ibadet, namaz, post, zekat, ono što moramo dakle da činimo s drugim muslimanima, da se to vidi. Ali ono što je Allahu posebno drago, jeste tvoj tajni ibadet. Zato nastoj da imaš ga što više kod sebe. Kao što je rekao Ibn Ređeb el-Hambeli, razlog loše završnice čovjeka. Čovjeka znamo po dobru, pred nama činio dobra djela, mi ga znamo po tome, međutim čovjek skončao loše. Umro lošom završnicom. Kaže, razlog loše završnice jesu tajni grijesi. Razlog loše završnice čovjeka jesu tajni grijesi. Lem yattali alejha ahadu min an-nas. Tajni grijesi koje nisu poznavali, nije poznavao niko od ljudi. Osamio se, u javnosti je bio, pokazivao jedno lice, u tajnosti drugo, noću. Satelitske kanale prebacivao, svašta gledao, dopisivao se, svašta činio. Svako to od nas zna, je li tako? To pred smrt mora da izađe na vidjelo. I to vam je jedno od pojašnjenja poznatog hadisa, je li tako, Abdullah ibn Mas'uda, kada kaže Allahov poslanik alejhi salatu i doista će čovjek činiti djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude koliko je lakat, pa će početi činiti djela stanovnika vatre i umreti i ući u vatru. To je. Ili se pretvarao u svojim djelima, ili je
noću, kada se osami među četiri zida, daleko od pogleda ljudi, zaboravljao Allaha, Allah mu bio najnebitniji, zaboravio da je Allah čuje i vidi crnog mrava na crnoj stijeni u crnoj noći, Allah mu bio najnebitniji pa činio grijeh. E ti grijesi tajni. Kada se izgubio svaki stid od Allaha, razlog su loše završce. Kaže dalje Ibn Ređeb, kao što su tajni ibadeti jedan od najvećih razloga postojanosti čvrstine. Zato dakle, toga treba imati. Tajnih ibadeta, što je god moguće više. Pa dakle, čisto srce, zdrav razum ne razilazi se sa tekstovima iz Kur'ana i hadisa. Nemoguće je da dođe Kur'an, da dođe vjerodostojan hadis, a da čisto srce, zdrav razum kaže ne, ne može se to prihvatiti, to je daleko. To nije u redu. Taj hadis je izmišljen. Jeste. Zašto može da dođe do razilaženja između razuma i šariatskog teksta? Može da dođe. Ili je hadis slab. Ili je hadis izmišljen. A to će nam učeni ljudi potvrditi, je li ili nije. Ima hadisa, kao što je poznato, koji se izmišljaju zbog određenih prigoda. Ljudima se svidi, pa izmisle hadis. Rekao Allahov poslanik. I to možemo čuti često. Kad god je nekakva, je li, prigoda, čujemo hadise koji su izmišljeni tom prilikom. Pa dakle, ili je hadis izmišljen slab, ili je čovjekov razum manjkav, nije dovoljno očistio svoje srce, nije čisto srce, pa zbog toga ne može da prihvati. Pa zbog toga i jesmo takvo praktikovanje vjere. Nama je dobro poznato kada uzmemo čistu vodu i uspemo u čistu posudu i kada uzmemo čistu vodu i uspemo u prljavu, neočišćenu posudu. Šta ćemo imati nakon prvog i nakon drugog? Nakon prvog usipanja imat ćemo čistu vodu u toj posudi, odnosno imat ćemo čistu vjeru, bristru, čistu, bez ikakvih natruha i kada uspemo u srce koje je prljavo, koje se nije očistilo, u kojem ima zavisti, u kojem ima mržnje, u kojem ima lošeg mišljenja o drugima, onda normalno da će i takva vjera biti, jeli, da će takva vjera biti. Pa dakle, ili je hadis slab, izmišljen, poput hadisa gdje ne može razum nikako da ga prihvati, poput dakle hadisa koji se razlikuje od drugih hadisa, suprotstavlja drugim hadisima koji se razlikuje sa temeljima naše vjere, poput hadisa, čuli ste za taj hadis, i čovjek ne može da se ne smije. Nakon što je Allah stvorio konja, kažu hadis, daleko je to od hadisa, izmišljen hadis, nakon što je Allah stvorio konja, pa ga natjerao da trči, i nakon što se on oznojio, od tog njegovog znoja stvorio je dušu. Od tog njegovog znoja stvorio je dušu i od toga su stvorene sve naše duše. Pa Ibn al-Džauzi, čuli ste za njega učenjak, Ibn al-Džauzi, rahimahullahu ta'ala, Imam Sujuti također, Imam Sujuti kaže, ovo ne može da kaže musliman. Ovo ne može da izmisli musliman. Ma kaki, kaže, ne može da izmisli razumna osoba. Ovo se razilazi s razumom. Zato kaže, ovu izreku, to nije hadis, je izmislio čovjek po imenu Muhammed ibn Šuđa, koji je bio otpadnik od vjere. To nevjernik može da. Onaj koji nema ni srca, koji nema ni vjere. On je to izmislio. Pa ovaj hadis se razilazi i sa drugim hadisima i sa šerijetskim tekstovima, prije svega u Kur'anu. Pa jel tako, zar ne stoji u Kur'anu, pitaju te o duši, reci znanje o njoj ima samo Allah. Nigdje nije detaljisano kakva je duša. Nigdje nije detaljisano kakva je duša. Od čega se sastoji, gdje se nalazi i ostalo. A kamo li dakle da bude potvrđeno ovim hadisom? Dakle, ili je hadis izmišljen, ili je čovjekov razum manjkav. Dakle, srce nije očišćeno, pa zbog toga, dakle, zbog toga kažemo, tada se razilazi zdrav razum sa tekstom. Međutim, taj tekst nije dokaz. Kada se kaže zdrav razum, nemoguće je da se zdrav razum razilazi sa jasnim šerijatskim tekstom, odnosno dokazom. Šta je dokaz u vjeri? Dokaz u vjeri jeste vjerodostojan i jasan hadis. Vjerodostojan svakako je Kur'an, međutim ponekada neki kur'anski ajeti nisu jasni, ali tako? Neki kur'anski ajeti nisu jasni, pa učenjaci uzimaju tumačenje tog kur'anskog ajeta i kažu ovako je, drugi kažu ovako je, nisu se usaglasili.
tada taj kuranski ajet u određenim pitanjima ne može da bude dokaz. Jer nije jasan. Manje jasan je. Dočim hadis isto tako mora prije svega da bude vjerodostojan, a zatim jasan. Da jasno govori o određenom pitanju. Koliko nije takav, ne može biti jeli, kao dokaz. Pa dakle, od našeg vjerovanja jeste da sve ono što je došlo u Kur'anu i što je došlo u sunnetu, mi to prihvatamo jer se naša fitra, naše srce, naš zdrav razum jeli, poklapa s tim. Zatim, od bitnih odlika sljedbenika sunneta, sljedbenika Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, jeste da bezgriješnost potvrđuju samo njemu, Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Od svih ljudi, bezgrešni su bili poslanici vjerovjesnici. Konkretno, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nakon njega nema više bezgrešnih ljudi. Nakon njega nema više bezgrešnih ljudi, mako oni bili. Bili ashabi, bili tabiini, bili učenjaci veliki. Kogod bio, dakle, mora pogriješiti. To je od Allahovog sunneta, od Allahovog zakona. Da se, dakle, potvrdi bezgrešnost svih ljudi nakon poslanika i vjerovjesnika. Šta želim reći? Želim opet podcrtati da se svačiji govor vaga na osnovu onoga s čim je došao Allahov poslanik alejhi selam. Došao s Kur'anom, došao s vjerodostojnim hadisom, svi drugi što kažu, njihove se riječi uzimaju ili odbacuju onoliko koliko se slažu s onim s čime je došao Allahov poslanik alejhi selam, mako oni bili. Mako oni bili. Pa ukoliko Allahov poslanik alejhi selam govori jedno, Ebu Bekr, Omer drugo, drugačije, uz dužno poštovanje, njihovo se ne prihvata. Ebu Hanife, Malik, Šafija, Ahmed, uz dužno poštovanje, njihovo se ne prihvata. Ovo ne znači da treba potrati sve, kao što nam prigovaraju kada čuju ovakve riječi. Prigovaraju nama, vi ne slijedite ni jedan mezheb, vi potirete mezhebe i ostalo. Mi ne potiremo mezhebe. Mezhebe ne možemo potrati jer činjenica je da postoje. Ali to ne znači da slijepo trebam slijediti neki mezheb. Jer i njegov osnivač, ako možemo reći osnivač, je bio griješan. I oni koji su ga slijedili i kasnije formirali taj mezheb, i oni su griješni, griješe. Kako da ih slijedim u svemu, dakle, onda ću ih slijediti u grešci. A nije dozvoljeno da se slijedi greška. Nakon upute da odem, je li slijedim zabludu? Ne. Pa vam je dobro poznato šta je rekao imam Ebu Hanife, Malik, Šafija, Ahmed, svi su oni rekli, i de da vidimo, je li, kojeg je mezheba bio Ebu Hanife? Kojeg je mezheba bio imam Malik? Kojeg je mezheba bio imam Šafija? Su oni bili? Je li bio šafijskog mezheba on? Je li bio hanefijskog mezheba Ebu Hanife, Numan ibn Sabi? Nisu oni bili. Oni su bili na pravom putu. Rekli su, moj mezheb je vjerodostojan hadis. Svaki od njih je rekao, moj mezheb je vjerodostojan hadis. Poznato je, imam Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, je rekao, nijednom muslimanu ne priliči da se prihvati moga govora sve dok moj govor ne uporedi s Kur'anom i sunnetom s kojim je Allah jedino zadovoljan. Imam Malik, jedne prilike sjedeći u mesdžidu Allahovog poslanika, alejhi selam, pokazujući prema njegovom kaburu, kaže, od svakog čovjeka se uzima i odbacuje. Samo se od stanovnika ovog kabura sve uzima. Jer je jedino on govorio hak. Sve i jedna riječ koja je izašla iz njegovih plemenitih usta je bio hak. Istinite su bile. Sve jedna riječ. Bio on u sržbi ili u blagostanju. Bio smiren ili bio nekada ljut pa govorio. Poznato vam je, ashab koji prenosi najviše hadisa je Ebu Hurere. Koliko prenosi, ako ste već ga spomenuli? Nije Ebu Hurere. Ebu Hurere pamti najviše hadisa. Ebu Hurere pamti najviše hadisa, prenio ga usmeno, 5374 hadisa. Više od njega prenosi Abdullah ibn Amr ibn As, koji je pisao, prenio od Allahovog poslanika, alejhi selam, zato što je pisao. On najviše prenosi, dakle, nisam pitao usmeno, pitao sam ko je prenio najviše. On je pisao, Ebu Hurere rekao, on je od mene prenio više zato što je pisao. Pa su mu prigovorili, Abdullah ibn Amr ibn Asu, prigovorili su mu i rekli, nemoj sve da pišeš od Allahovog poslanika alejhi selam. Nekada je ljut. Pa je otišao i pitao, Allahov poslaniče, hoću li ja sve pisati od tebe? Što god čujem. Kažu mi, nekada si ljut, nekada si, jeli, dobre volje, kada da pišem? Pa je rekao, piši što god, tako mi Allaha iz ovih usta izađe hak.
I poznato nam je Allah dželle vale je dao, Allah je najbolji svjedok, dao potvrdu u suri Neđm, momenti pa min hava in huva illa vahiju juha, on ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, to je objava koja mu se objavljuje. To je objava koja mu se objavljuje. Pa dakle, jedino sve riječi koje je izricao on su bile istinite. Kogod drugi kaže, od njega se uzima i odbacuje onoliko koliko se slaže sa riječima Allahovog poslanika alejhi selam. Imam Šafija, kaže učenjacima hadisa, ukoliko primijetite da se moje riječi razilaze s onim što vi zapisujete od hadisa, riječi, radnji, odobrenja Allahovog poslanika alejhi selam, moje riječi odziv. Imam Šafija, poznato nam je koji bio Imam Šafija. Imam Ahmed također kaže svojim učenicima, Imam Ahmed je bio u svemu. U mnogim disciplinama učena, posebno u hadisu, rekao je učenicima, nemojte bilježiti moje stavove, već se vrate i svoje stavove temeljite gdje sam ih ja utemeljio, na hadisima. Vrate se i uzmite odakle sam ja uzimao. Tako dakle, da treba se vratiti na Kur'an i sunnet. Ponavljam, evo stalno i prošlo predavanje je sada, na Kur'an i sunnet. Poštujemo, uvažavamo, cijenimo, prihvatamo, ne negiramo mezhebe, poštujemo velike imame i putem njih razumijevamo kuranske tekstove i hadijske tekstove, ali ako su u nečemu pogriješili i nećemo ja i ti reći, ovdje je pogriješio. Ne, nego veliki učenjaci na njihovom nivou su rekli da su pogriješili. Preporučio sam, čini mi se, prošli puta, ako nisam sada preporučujem, ima jedna knjižica koja je izašla prije jedno 6-7 godina od Šejhul Islama ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala prevedena. Raf'ul melam an a'immetil a'lam, kao traženje opravdanja za greške velikih učenjaka. Brat Emir Demir, profesor, doktor Emir Demir, on je preveo tu knjižicu, ovako crvena, malo, je li duži format. To je brošura od Šejhul Islama ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, gdje spominje određene greške velikih učenjaka imama mezheba, međutim ne da bi ih osramotio, razotkrio, već da bi nas podučio kako da se ophodimo prema grešci. Kada primijetimo jasno da je to greška, Kur'an, hadis govore jedno, a čovjek postupa potpuno drugačije, da mu tražimo opravdanja. To je greška. Neću se povesti za tom greškom, ali ću čuvati njegovu čast. Učen čovjek mora da pogriješi. Mora pogriješiti. Zato je došlo u hadisu, dobro se čuvajte greške učenog čovjeka, jer pored nje stoji šeitan. Kad pogriješi, hoćeš se povesti za tom greškom ili ćeš ga osuditi. Šeitan i na jedno i na drugo podstiče. Da se povedeš, ako svetkuješ tog učenog čovjeka, slijediš ga kao što slijede. Tako mnogi prihvataju sve, slijede ga čak i u greškama, ili ćeš ga dakle otpisati kao što također druga većina to čini. Pa dakle, spominje greške. Jasno, hadisi govore, poznato vam je, Imam Malik, i ovo također ja spominjem samo da uzmemo pouku. Imam Malik je zabranjivao da se posti 6 dana ševala nakon Ramazana. I govorio da je to novotarija. I to ćete naći u njegovoj muveti. Zapisano. On je govorio, a u hadisu kod imama Muslima, u vjerodostojnom hadisu stoji poznatom dobro hadis, koji isposti Ramazan, a nakon toga uslijedi sa 6 dana ševala kao da je postio cijelu godinu. Allahov poslanik alejhi selam kaže, dobro, zašto imam Malik kaže drugačije? Tražimo opravdanje, kaže, možda hadis nije došao do njega. Nije bilo skupljenih zbirki u njegovo vrijeme. Prenosilo se usmeno. Nije bilo. Poznato mi kada se počele pisati hadijske zbirke. Za vrijeme Omera ibn Abdelaziza, tada su počele da se skupljaju hadisi, da se pišu hadisi, da se skupljaju zbirke, kasnije da se klasificiraju vjerodostojni. Poznato mi koji je bio Ibn Hazm, čuli ste za Ibn Hazma, učenjak veliki, ogromni. Imam Zehebi, učenik Šejhul Islama ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, ima posebno djelo, Sijer Alaminu Bela, gdje govori dakle o biografijama od Allahovog poslanika alihi salacom do svog doba. On je preselio 774. godine po hijri. Govori o velikanima. Pa kada govori o Ibn Hazmu i svome učitelju, kaže između njih dvojce nije se pojavio neko sličan njima. Ibn Hazm je živio ranije. Od doba Ibn Hazma do Šejhul Islama Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala niko se nije pojavio neko sličan njima. Međutim, kaže Ibn Hazm, ko je Ebu Isa et-Tirmizi? Nije znao.
a bio malo strog, poznat vam, ja, čuli ste, Ibn Hazm je bio strog i na jeziku i u stavovima, pa su mu zbog toga popalili sve knjige. I poznato je da su neki učenjaci upozoravali da se ne čitaju, da ne bi čovjek poprimio takvo ponašanje, pa im pustio jezik po drugima. Ali sve je to Ibn Hazm tako jeli, postupio i takav bio iz ljubomore prema sunnetu, da se očuva sunnet. Pa su mu popalili sve knjige, kaže, nije problem, palte. Bacali u vodu, palili, kaže, nije problem, ja ću ih napisati sve odavde. I sve ih napisao. Iz svoje glave. Kao što ima Ahmed, poznato mi je kada je zatraženo od njega da napiše musned koji ima oko 40.000 hadisa, napisao sve iz svoje glave. I to musned, poznato je musned sa senedom. Međutim, kaže, ko je Ebu Isa je Tirmizi. Nije znao za Ebu Isa, nije znao za imama Tirmiziju. Danas, malte ne, svaka kuća ima Tirmizinu zbirku. Imam Bejheqi, čuli ste za njega, također veliki učenjak u mnogim disciplinama, posebno u hadisu, nije znao ni za Tirmiziju, ni za Ibn Mađu, ni za Nesaju. Nisu te zbirke, nisu bile u njegovim rukama, nisu mu bile pri ruci. Znao samo za Ebu Dauda, inače te u njegovom sunenu, da mnoge hadise uzima od Ebu Dauda, onako baš kako Ebu Dauda sa lancem prenosilaca uzima iz njegovog sunena. Iz njegovog sunena. Zato moguće je da čovjek pogriši. Pa moguće da ima Malik rekao novotarija, ne treba postiti, hadis nije došao do njega. Ili je ima Malik imao posebne kriterije, pa po njemu hadis nije bio vjerodostojan. Imam Malik je živio prije imama muslima. Tako, Imam Malik je živio prije imama muslima. Kod njega bili posebni kriteriji i slično. Traži opravdanja. Imam Ahmed je naređivao da se posti dan u koji se sumnja. Je li prvi dan Ramazana ili je zadnji dan mjeseca Šabana? Kaže se jeumu šek. Dan u koji se sumnja, tako se zove u arapskom, jeli, arapski termin. Je umušek, dan u koji se sumnja. Imam Ahmed naređivao, treba da se posti, mora da se posti. U hadisu je došlo, opšte je došlo u hadisu Amara ibn Jasira. Ko bude postio dan u koji se sumnja, on je neposlušan prema Ebul Qasimu. Allahovom poslaniku, alaihi sallam. Hadis nije došao do njega. Možda kod njega nije bio vjerodostojan i slično. Ali nećemo mi reći obaveza postiti taj dan. Nećemo mi reći, nećemo nakon Ramazana postiti 6 dana šerala. I ostalo, što je potvrđeno od grešaka velikih učenjaka. Nećemo se povesti za greškom, ali ćemo čuvati njihovu čast. Isto tako danas, kada čujemo od naših učenih ljudi, mi nemamo učenih, ono što imamo to je. Neko ih zove šejh, neko ovako, neko onako. Ali ako vidimo da čovjek pogriješi u nečemu, to ne znači dakle da ga treba odbaciti. Jedna od posebnih odlika također sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam jeste da poštuju učene ljude. Poznato vam je dobro da je došlo u hadisu od imama Ahmeda i drugi da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije od nas, nije od mojih sljedbenika. Ha, govorimo o odlikama sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, nije od nas onaj koji ne poštuje naše starije. I nije od nas onaj koji nije milostiv prema našim mlađima. I nije od nas onaj koji ne zna pravo našeg učenog. Onaj koji ne zna pravo našeg učenog. Koji se ne ophodi na lijep način prema našem učenom. Kažu islamski učenjaci, vraćajući se na ovaj hadis, da je to veliki grijeh. Loše se ophoditi prema učenom čovjeku, verbalno ili, dakle, napasti ga fizički ili govoriti o njemu, loše je veliki grijeh. Za koji šta? Treba se pokajati. Treba tauba. Veliki grijeh ne može biti pobrisan klanjanjem namaza. Abdestom. Kada ispiremo usta da ono što smo rekli o učenom čovjeku da tako bude oprošteno. Zato se treba pokajati. Jer je došlo u definiciji velikog grijeha. Šta je sve veliki grijeh? Veliki grijeh jeste onaj grijeh za koji Allah obećava kaznu ili na dunjalku ili na ahiretu. Ili, dakle, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odriče se od njegovog počinioca. A ovdje je rekao, nije od nas. Kao što kaže, nije od nas onaj ko nas vara. Nije od nas onaj ko nas vara. Pa je varanje veliki grijeh. Isto tako, nije od nas, od sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, onaj ko se loše ophodi prema učenim ljudima. Zato je jedna od posebnih odlika nas, ako hoćemo da budemo istinski sljedbenici Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da se na lijep način ophodimo prema učenim ljudima. Učenjaci kada govore o našem odnosu prema učenim ljudima, kažu svako od nas ima
da shvatite kako treba, da shvatite kako treba. Ima dva oca. Ima dva oca. Ima rođenog oca koji je nakon Allaha dželle vala bio sebeb, razlog njegovog dolaska na ovaj svijet. Ima dakle drugog oca koji je nakon Allaha subhanahu wa ta'ala razlog, sebeb njegove vjere. Dakle, od koga uči vjeru? Koji ga podučava vjeri? Pa kao što se na najljepši način treba ophoditi prema svome rođenom ocu, je li tako? Poznato nam je koliko je došlo šerijatskih tekstova o našem ophođenju prema našim roditeljima. Isto tako, na isti način treba se ophoditi, ako ne i više, prema učenim ljudima. Jer učeni ljudi, ha, su tvoj ahiret. Od učenih ljudi učiš, podučavaš se, saznaješ kako da sutra se spasiš kasnije na ahiretu. Ja, zato dakle trebamo dobro voditi računa. Islamski učenjaci su govorili dakle kako, na koji način se obhoditi prema učenim ljudima, pa dakle podučimo se tome. Zatim još ovo. Od odlika sljedbenika Allahovog poslanika alihi salatu sam jeste da se ne upuštaju u rasprave o vjeri. Ne raspravljaju. Ovo posebna odlika treba ovdje kod nas. Da je počekićamo dobro. 10 linija da podvučemo. Nema rasprava u vjeri. Nema raspravljanja u vjeri. Jer rasprava u vjeri, pogotovo nas koji nismo dorasli, ne poznajemo argumente, nemamo dokaza, halabuka bude, nakon toga se hvatamo za vratove, govorimo jedan drugome loše riječi, okrećemo se, mrzimo jedan drugog, ukazujemo drugima na njega i ovaj drugi na drugoga, jeli, na njega, ne vodi to dobro. Zato, dakle, nema rasprave. I poznato je, došlo brojni hadisi o pokuđenosti, naprotiv, zabranjenosti rasprave u vjeri. Šta je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kod imama Ahmeda, Ebu Davuda i drugih, a šejh Albani ocjenio hadis dobrim, nijedan narod nakon što je bio na pravom putu nije skrenuo na stramputicu, nije otišao u zabludu osim kada se upustio u raspravu. Nijedan narod nakon što je bio na pravom putu, išao pravim putem, nije počeo da skreće i otišao osim kada se opustio u raspravu. Pa nam je dobro poznato, također je došlo u hadisu kod Ebu Davuda, kod imama Ahmeda, da je rekao, a šejh Albani u stvari kod Buhari i kod Muslima, kod Buhari i kod Muslima, od Aisha radijallahu ta'ala anha, ovaj hadis, da je rekao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, Allahu najmrži ljudi jesu oni koji se najviše raspravljaju. Kod Buhari i kod Muslima, od Aisha. Allahu najmrži ljudi jesu al-addul khisam, oni koji se najviše raspravljaju. Pa je, zar nije došlo u hadisu kod Ahmeda i Ebu Davuda, ja garantujem kuću u podnožju dženneta onome koji ostavi raspravu pa makar bio i u pravu. Koji ostavi raspravu pa makar bio i u pravu. Znaš da si u pravu, dokaz je na tvojoj strani, poznaješ, obistinilo se, razgovarao si, vidi se da je pogriješio, neće čovjek da prihvati, ti prihvati ovaj hadis, radi po ovom hadisu. Budi i u ovom segmentu od sljedbenika Allahovog poslanika alejhi selam. Ostavi se rasprave. Pa je rekao Ebu Darda radijallahu ta'ala, dosta ti je grijeha da se raspravljaš. Dosta ti je grijeha da budeš poznat po raspravi. Raspravljaš se. Ibn Omer radijallahu anhuma rekao je, neće čovjek postići suštinu imana, neće biti pravi vjernik sve dok se ne prestane raspravljati. Malik ibn Enes, imam Malik, rekao je, rasprava srce čini tvrdim i dovodi do mržnje u ljudskim srcima. Ibn Abi Lejla rekao je, ne raspravljaj se s bratom, ne raspravljaj se sa svojim bratom, jer ili ćeš ga optužiti za laž, ili ćeš ga naljutiti, rasrditi. Dakle, nema hajra. U raspravama nema hajra. Ko ima znanje, ko zna, ima edeb kako se raspravljati, on neka se raspravlja. وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِ هِيَ أَحْسَنْ. S njima se na najljepši način raspravlja. Ako možeš tako, raspravljaj se. Ne znaš, nemaš dokaza, nemaš sabora, znaš da ćeš planut, znaš da ćeš lošu riječ reći drugom, ostavi se. Nema rasprave. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, kaže, nikada nije viđen pronicljivi vjernik koji želi sebi dobro da se raspravlja. Jer u njoj raspravi nema hajra. Također je rekao,
i ono što je bitno za nas, i s tim ću završiti, iako dakle ima govora još, vjernik podučava i ne raspravlja se. Vjernik podučava, širi Allahovo znanje, znanje od Allaha dželle vala i ne raspravlja se. Pa ukoliko se to znanje prihvati, alhamdulillah, zahvali se Allahu. Ukoliko se ne prihvati, opet se zahvali Allahu. Allah nikoga od nas nije obavezao rezultatima. Moraju ljudi prihvatiti, lancima ih vući. Ne, Allah nas je obavezao dostavom i rekao je وَقُولُوا لِنَّاسِ حُسْنَا, ljudima govorite lijepe riječi. Na lijep način. U suri Taha, kojem 44. ajetu, Allah dželle vala šalje Musa i Haruna faraonu. Ima li boljih pozivača, ima li prije svega boljih vjernika, zatim pozivača u vjeru od vjerovjesnika i poslanika? Nema. Ima li većeg asije, nevjernika, zulumčara od faraona? Nema. Međutim, Allah dželle vala kaže فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, govorite mu blage riječi. Govorite mu blagim govorom. Zašto? Strah vas? Vaš život će biti ugrožen? Ne. Ne bi li se on popravio? Zbog toga mi govorimo ne da otjeramo ljude. Govorimo s argumentom, blagim, lijepim riječima da pridobiju se ljudi, ne za mene, tebe, već za Allahovu vjeru. Da se ljudi spase džehennema. Zbog toga, zato se podučava, dostavlja, ako se prihvati, alhamdulillah, ako se ne prihvati, u Allahovim rukama, molite Allaha dželle vala, kasnije nekada da prihvate, ali se ne raspravlja. Ali se ne raspravlja. Staćemo ako Bog da ovdje, pa uz Allahovu dozvolu, kad nam Allah dozvoli, nastaviti govoriti dalje o odlikama sljedbenika Allahovog poslanika alejhi selam, dakle svih onih koji žele da budu istinski sljedbenici Allahovog poslanika alejhi selam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريب واسأل عنا له منا قل علامات انت تدريب مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيب ينبغي الانسان